Srbija insistira na miru i saradnju u regionu i u čitavom svetu, poručio predsednik Nikolić danas u Jajincima. Izbori u Bosni i Hercegovini počeli uz manje nepravilnosti. Ujedinjene nacije apeluju, niko ne treba da trpi ono što trpe ljudi u Alepu. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić poručuje danas prilikom odavanja pošte stradalima u Jajincima za vreme Drugog svetskog rata da Srbija insistira na miru i saradnji u regionu i u čitavom svetu i apelovao na političke činioce da svađe ostave iza nas. Nikolić je istakao i da Srbija želi da bude punopravni član Evropske unije, ali da nikada neće priznati nezavisnost Kosova i Metohije. Apelujemo na sve političke činioce da svađe i istoriju ostave iza nas i da se okrenemo saradnji, rekao je Nikolić, dodajući da se Srbija bori za pravo da sama bira prijatelje, kao i protiv jasno iskazane namere da ponovo bude uvučena u sukob u regionu. Nikolić je na skupu posvećenom očuvanju dostojanstvenog sećanja na ubijene na stratištu u Jajincima rekao da je Srbija danas više od dve decenije poštovana i uvažavana i da je posebna i obavezujuća borba bila da se ne dozvoli revizija istorije u vezi sa uzrocima velikog rata. Državna komemorativna svečanost posvećena očuvanju sećanja na ubijene na stratištu u Jajincima kod Beograda počela je odavanjem pošte stradalim u Drugom svetskom ratu, a predsednik Nikolić položio je venac na spomen obeležje. U Jajincima su nemačke snage ubile skoro 80.000 ljudi od 1941. godine do 1943. od kojih su mnogi bili zatočenici obližnjeg logora Banjica. Kako god bila odluka referendumu u Mađarskoj, ništa se neće promeniti u odnosima Srbije i Mađarske, niti u odnosima sa Evropskom unijom u migrantskoj krizi, ocenio je danas ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Vulin je primetio da se politika kvota i do sada nije primenjivala i da skoro ni jedan migrant nije bio raspoređen na teritoriji Evropske unije u skladu sa tom politikom. Što se nas tiče, ništa se bitno neće promeniti. Evropska unija nije u stanju da formuliše jedinstvenu politiku i svako od zemalja se izgleda ponaša kako misli da treba u skladu sa sopstvenim interesima, rekao je Vulin novinarima u Jajincima. Kako istakao, to je ono što predstavlja problem, a ne referendum u Mađarskoj. Srbija će nastaviti da se ponaša na isti način, branit ćemo svoju teritoriju. Možda nekim promenjenim zakonskim rešenjima olakšamo sebi borbu sa posljedicama migrantske krize. Dok se ne uspostavi jedinstveno rešenje, svaka zemlja će se boriti sama za sebe, rekao je Vulin. Prvi potpredsednik vlade i šef diplomatije Ivica Dačić izjavio je da je njegova obaveza da reaguje kada su ugroženi interesi Srbije, kao i da bi to isto uradili njegove kolege kada bi neko vređao njihove države. On je u intervju za današnju politiku rekao i da je šef diplomatije neko ko i u rukavicama i bez njih, u svakoj situaciji, u bilo kojim okolnostima, ima jednu osnovnu dužnost, a to je da zastupa interese svoje zemlje, a pogotovo da reaguje kada su oni na bilo koji način ugroženi. Dačić je dodao da Srbija, zahvaljujući svom ponašanju, jasnoj opredeljenosti za mir, privrženosti, dijalogu i pregovorima, reformama, konačno ima priliku da svakome kaže šta misli i da reaguje na stvari koje su očigledno flagrantno kršenje i ljudskih prava i svih vrednosti na kojima počiva i sama Evropa. Zato kada neko drži misu usred Zagreba ustaškim generalima, diže spomenik teroristi Miru Barešiću ili poziva na rat poput Sefera Halilovića, ja, osim što želim na to da reagujem, imam i obavezu, rekao je on. Dačić je također rekao da ga predsjednički izbori trenutno ne zanimaju i da bi bilo prilično neozbiljno da se biračkom telu obraća 3,5 godine pre izbora. Uoči nastavka pregovora i dolaska prve grupe eksperata Evropske unije naredne sedmice, direktorka Beogradskog centra za bezbednostnu politiku Sonja Stojanović-Gajić kaže da pred Srbijom stoje brojni izazovi u sprovođenju reformi koje se tiču slobode kretanja, bezbednosti i pravde, definisanih poglavljem 24. Najveći izazovi su reforme u institucijama i organima upravo zaduženim za sprovođenje reformi u poglavlju 24, pre svega MUP Srbije i policiji, koji koordiniraju sva druga tela u sprovođenju reformi, rekla Stojanović-Gajić u izjavi za Tanjug. Evropska unija je jasno stavila kao merilo da je potrebno da se policija profesionalizuje, da bude efikasna i operativno nezavisna, da u istragama ne odlučuju političari, nego profesionalci na osnovu prikupljenih saznanja i da, kako su definisali, policijske istrage budu slobodne od uticaja politike i upliva kriminala, navela je Gajić. U Bosni i Hercegovini u toku su 7. lokalni izbori, a mediji izveštavaju da je već zabeležen veliki broj kršenja izbornih pravila i tišine. Iz MUP-a Republike Srpske su saopštili da glasanje na području tog entiteta teče bez problema.
Federalni mediji, međutim, navode da mnoga biračka mesta nisu otvorena na vreme, a iako je na snazi izborna tišina, ona se krši, tvrde mediji. Inače, jutros u 7 časova trebalo je da bude otvoreno 5469 biračkih mesta u Bosni i Hercegovini, 5 biračkih mesta u DKP-ima u Beču, Gracu, Minhenu, Štutgartu i Beogradu, a sa radom je počelo 318 mobilnih timova. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine saopštili su da je na nekoliko biračkih mesta Banja Luka, Kladanj, Srebrenik, Čelić, Kluč, Mrkonjić grad došlo do kašnjenja u otvaranju zbog tehničkih problema. Do 11 časova na sedme po redu lokalne izbore od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma u Bosni i Hercegovini izašlo je nešto više od pola miliona od ukupno više od 3,1 miliona građana ili 16,17%. Karnevalom od Trga Republike u Beogradu do Savskog šetališta na Kalemegdanu danas je počeo međunarodni susret dece pod nazivom Radost Evrope. Ove godine se održava pod sloganom Tesla čista energija, a okuplja decu iz 18 evropskih zemalja. U okviru manifestacije u Dečijem kulturnom centru 18 časova otvorena je izložba radova Radost Evrope, a za učesnike manifestacija sutra će u 10 časova biti priređen prijem kod predsjednika Srbije Tomislava Nikolića i predsjednice odbora manifestacije Dragice Nikolić. Inače, manifestacija je ove godine posvećena obeležavanju 160 godina od rođenja naučnika Nikole Tesle. Radost Evrope organizuju Dečiji kulturni centar Beograd i grad Beograd. U Srbiji će sutra biti umereno do potpuno oblačno i svežije, mestimično sa kišom na jugu i jugozapadu, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura biće od 8 do 15, najviša dnevna od 19 na severozapadu do 25 stepeni na jugu, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Beogradu će biti umereno do potpuno oblačno i svežije sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura biće oko 15, a najviša dnevna oko 21 stepen. Ostale vesti iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.